ja sam to njemu prije 7-8 godina rekao, sam mislio da je zaboravio. A on to pati, jebeno ti, ma kako to, ko se moga nadati da će to imati u glavi? Ja to njemu idem ponoviti, on je meni da ruku. I poslije kad izlazimo, kad smo se pozdravili, imao ja tih slika dosta, sa stari, ja govorim kako on koji je znao sam. Prije 8 ili 9 godina ja to njemu govorio. Nikad nisi rekao rič kontra Tito? Pa nisi sam rekao, niti bi rekao. Ja mislim da... Star je bio toliko čovjek. Farabut? A bio je sa svih strana, je, ali je bio dobar, drag čovjek. Meni je bio drag i ne samo men. Smoje. Ha, stric. E, Smoje, ostavili smo ga za kraj. Stric, stric. Smoje, čovjek s kojim se bio najviše vezan, ti s njim, on s tobom, govorili su, bili 91. da si ga se odrekao oni koji te nisu baš uvažavali, puno govorili su da si ga se odreka. To nema nikakve veze. Da bi se ja s moje, s moje odreka, to bi ja, ja bi najprije sebe, sebi mora nešto učili, pa onda bilo šta loše reći od svoje. Svoje mene daleko ispred puno svita. Ispred. Jedan od najdražih ljudi u mom životu od oca i matere, takav je mi meni s moje. Nije to, sad samo sam s njih radio, samo je on bija novinar. On je bija na jednu stranu na koju je bija, to je njegova stvar, ali uvijek otvoren i iskren. Nije on bija... Govorili uh, da je Jugoslaven. Da je, Jugoslaven. je bija Jugoslaven, ali, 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 ko, ko zna šta je on pisa, recimo, u dnevniku jednog penzionera, dakle, ne u onome kad je išao u penziju, nego u ovome zadnjime. E dvije godine prije nego je umran, neka vidi šta je pisao u Jugoslaviji i o Jugoslavenima i o particima. Otvoreno, čisto i to je istina. Nije on ništa pisao. On nije u malo mjesto zajebava particije, zajebava je za 9. više nego iko. Tako je. Zajebava je za to i malo mjesto bilo skinuto sa repertoara. A znate koliko malo mjesto nije bilo na, na, na U bunkeru je bilo. bunker. Je. Prema tome ko je pravija e, loše u to vrijeme, a i danas, to je... Koji to razlog ima, ja ne znam. Mi, mi sigurno smoju, nikad više takvoga smoju nećemo imati. Split neće imati takvoga smoju, takoga pisa, takvoga uh, e, uh, e, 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 Tramp. Je li on, li on pisao likove uloge baš za tebe? Je li on gađa tebe i za Roka Prča i za, i za meštra? Ne. Nije. Vidi, kako je, ja, ja, ja sam se upoznao sa Smojom kad joj ima 49 godina, a ja 31. Jer sam puno radija vanka i to je prva serija koju sam radija za televiziju. Ništa prije toga. Smoj je već napisao bija za nekoliko epizoda. Tako da je Roko Prč, U stvari bila epizodna uloga, nije bila ovakva kakva je. Kad sam ja ušao u tu, u tu seriju u podijeli jeli, kod Daniela Marušića, ja sam se upoznao s mojim sa, smoje, i sa Lepom, Smoje moje je nakon toga roka počeja širit i do kraja ga je doveja među četiri, pet glavnih uloga. Jeli. Tako je bilo u početku. I tu smo se mi upoznali I tu smo se mi sprijateljili i više se nikad nismo razilazili jedan od drugoga. Niti on i ja kao prijatelji, a sa našim tvi žene smo stano i putovali zajedno. U stvari, ja sam vozija, ja sam onda šestnaesticu imao, ni Renault 16. i s ti auto mi išli ti god idemo pa i vanka često. Jeli. Vozija u, si, u vozija znači. Luigi i Bepinu, na carinu majkom. Vozija si Luigi i Bepinu, to auto je igralo i u, yeah, yeah. u, u, u u velom mjestu, malom mjestu. I s moje, što je... Čudo. Oni koji misle da sam se ja sa s te 1991. E. Ima neke uke, svadija sam e. to nije istina. E, ja sam, čak se ti ja potuš s jednim čovjekom koji je loše i govori ja o s mojom. govori. Li... A kad vam reka koji je to čovjek, onda bi se začudili. Gaga. Gaga je sedija u Belvija, svoje ja i Vito, njegov unuk, e, nečak. E. A Smoje od njega bija stari šest dana. Od toga vidite. Pa to nema nigdi. E. I ovaj, on je vriđa, Gaga je vriđa s i ja govorim, di je Gaga? Kaže, ja eno ga tamo sedi u Belvija, ja sam ti ja iš tamo i udarit mu nogu ono. A še, o kojem Gagi govoriš? O Davoru Grčiću? E, on ga je, ja sam se s Gagom ti ja, radi s moje. Ja sam mogao da sam A mogao i gaga jer nije bi, nismo bili u ovim godinama. <laughs> šta bi će vas šta dva? Šta, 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 bi... šta bi će kuraći dva kad bi džiravali što to braco? A svoje bi uvijek priča ono šta je napisa, šta je prošlo i šta misli dalje. Onda ono šta piše, recimo za televiziju ili za... Meni je uvijek to dava prvome, prvome čita. Pa onda bi pričali sve stvari koje smo doživili jučer, prekjučer i šta očekujem. A ono najjednostavnije... su Čekinje bile na tapetu? A, ja ne znam ko, ko su to Čekinje. ne, ne znam, ne zaboravio ne, si. Jel? Ne zaboravio <laughs> U, znaš, oni vidi govori kad se ide dva penzionera, govori sićaš se kad smo ono prije 50 godina trčali za ženskim. Govori sićam se kada je jučer bilo, samo se ne mogu sjetiti zašto smo ono trčali. Hoćeš da ti osvojiti, pričam Ajde, samo stvari. A recimo, uh, uh, ja ne znam, uh, kad smo radili, čekaj, sedili smo u Belvija, dalje, i tamo je sedija uh, taj Vito, s mojine, s s nama. A on sutra ide u, u, na vis, u ribe. Ovi on je išao, on je bio, a mi bismo i ja bi bacali tunja, ako bi zapela, onda bi zamotali tunju i bacili tunju. Ne bi je vukli na to. I Vito nama, kaže, smoji, govori, ide sutra na ribe, koji hoći smoji, hoćemo i mi s tomu. Kaže, ba, ne možete vi s menom ići, vi zajebete mene, zajebete ribu, pa ti ću ja. Ja ću vas onda moram, recimo, iz komiše e, voziti u bife, pa onda iz bifea se ja vraćam, ide lovit ribu, a vi tamo loćete i pijete, a moram opet po vas doći, pa ti ću ja s vam vas voziti. Govorim, smo mojim imaš li ti ovaj, crve? Kaže, ima. A, skupio si crve, govori, ima. Ima, doma su mi, dva u frižideru. Ja to uvijek tako držim. I ide pišat, meni govori, hoćeš ti pišat? Ja govorim, hoću, viš tu kodu, šta me se ove? I on meni govori, ti do njega, ove, traži njega. E, doma mu je žena, ja ću ovdje sediti s njim i zvaću. Kad ja zovem, ona ide na telefon, ti u frižideri i uzmi crve. Tako je bilo. I bilo, tako je Sutra da znaš ti, staroga kurbog. Kurbe stare. Sutra dan smo ga našli, pijalo ga koze, evljivo. Nestali crvi. Nestali crvi. Kako nisi išao ribe? Kaže, nestali crvi, majku moj, jemen. Di sam ja to stavio? A opija se i govori svojem imemo. Idemo mi. Idemo mi u ribe. A ako hoćeš, aj ti s nama. A ko će vam dati crve? Imamo dva. Iša je s nama, ja mi, ne Pa da emisiju prevedemo u kraju, ja bolja da dura barem četiri ure, a ne a a gledaj ovo, u... E, u taj šantov dvor, naš je glavija <laughs> šantov, šantov je jedan šanto stari. On je bio najstari priko 90 godinje ima kad smo mi dolazili često. Bija ovaki, jel? A, ali noga uvijek ispod guvice, kad bi se i... On bi nama dava marendu, mi bi donili vina njemu, jel? je I ovaj, u ti šatov dvor bilo je dosta svita i bija je među njima ti vito. Ali, ali je bio i, i, i jedan uh, s mojim prijatelj eh, koji je bija po smoji tako lijepo građen. I to mu je s moje govorio, kaže kume, on je bio ovako man, nizak. Govorimo s moje, znaš šta, ti si tako lijepo građen tako imaš lipo tijelo. Ma da sam ti jako, ja bi ti da, nadime me i jeben te, majko priroda. Hela <laughs> <laughs> Zavisti staroga. He, e, Balada o glumcu. Šta balada u glumcu? Aha. Evo, to je. Sad, taman, taman si počeo danas. E, danas smo imali prvi dan snimanja, a čekalo se dugo. To ti se tako danas na televiziji nije to za se. Ali dobro, to je krenulo. Balada u glumcu ide u deset epizoda. Svaka epizoda je 45, 45 minuta. Traje. Tu si unutra svašta si im pašta. Tu unutra je svašta. Prve dvi, prva je, prve dvi su od početka, pa Zagreb, Akademija, Gavela, do prvoga